Dobroveče. Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Ministar financija Srbije Dušan Vujović najavio je da će do kraja godine biti spreman set poreskih zakona koji se tiču PDV-a, akciza, poreskog postupka i poreza na imovinu. Vujović je na konferenciji Američke privredne komore u Srbiji o unapređenju uslova za poslovanje kazao da će biti malo vremena za raspravu o predloženim zakonima, čija će primjena početi od iduće godine, a da će se prvi parametri budžeta za 2017. godinu znati tek od 15. novembra. Radiće se i poseban zakon o naknadama kao i novi zakon o finansiranju lokalnih samouprava koji će biti osnova za jednu zdravu politiku, istakao je ministar financija i dodao da će biti ujednačeni propisi na lokalu i uvedene stimulacije kako bi lokalne samouprave stvarale više prihoda. Efikasnom akcijom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapšen je NŠ, star 34 godine, zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično delo iznuda na štetu 33-godišnjeg sugrađanina. Osumnjičeni se tereti da je od januara do septembra ove godine na ime nepostojećeg duga uz pretnje oštećenom i članovima njegove porodice iznudio oko 250.000 dinara. NŠ je lišen slobode u trenutku preuzimanja navodnog duga od oštećenog. Po nalogu nadležnog tužioca njemu je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. A operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi rasvetljeno je 5 krađa motornih pumpi za navodnjavanje i otkrivena su 3 muškarca starosti 29, 31 i 47 godina osumnjičena za ova krivična dela. Oni se terete da su noću ulazili u njive na području Rume, krali pumpe i tovarili u automobil marke Ford, a zatim prodavali pojedincima u okolini Beograda. Pričinjena materijalna šteta procenjuje se na oko 460.000 dinara. Policija je pronašla ukradene pumpe, od kojih su 3 vraćene vlasnicima. Protiv osumnjičenim biće podneta krivična prijava za krađu nadležnom tužilaštvu. Sutra u Novim Banovcima od 8.30 do 15 časova bez struje će biti trafostanice Školska i Partizanska. Od 8.30 do 9 i od 14.30 do 15 časova bez napona će biti trafostanice Crnogorska, Pionirska, Partizanska, Maršala Tita, Zemunska, Ledine, Burgena, Branka Ćopića, Karađorđeva, Batajnička, IKEA, Logistički centar 2, Fruškogorska, Fruškogorska 2, Železnička, Prijepoljska, Vojvođanska 1, Vojvođanska 2, Vinogradarska, Đervin i Zemunska 2. Bez struje sutra i deo Stare Pazove. Od 8.30 do 14 časova bez struje ostaju trafostanice Vere Miščević, Saga, Lasta, Bela Harmonija, Inex, Dijana, Kamenareva, Braće Feldi, Park, Branka Radičevića 1, Dom zdravlja, Hvjezdoslavova, Đure Domonija, Borisa Kidrića 2, Beogeps, Šafarikova, Mihala Filipa, Maršala Tita 1 i Tajovskog. U okviru 10. regionalnog sajma privrede u Novoj Pazovi, Socijalno-ekonomski savet opštine Stara Pazova organizuje javnu tribinu na temu siva ekonomija i rad na crno, godišnjica primjene zakona o inspekcijskom radu. U četvrtak 22. septembra u 14 časova na kompleksima bazena u Novoj Pazovi. Godinu dana od primjene zakona o inspekcijskom nadzoru, na 10. regionalnom sajmu privrede u Novoj Pazovi predstavnici Socijalno-ekonomskog saveta opštine Stara Pazova raspravljaće o pojavi sive ekonomije i rada na crno u našem društvu i negativnim posljedicama takvih pojava na zaposlene, poslodavce i državu. Tribina se organizuje u saradnji sa NALED-om, nadležnim ministarstvima i sindikalnim organizacijama Srbije i Vojvodine. Blizu 500 učenika Staropazovačke gimnazije Branko Radičević od ove školske godine imaće najopremljeniji kabinet za hemiju u kojem će kvalitetno moći da prate nastavu. Vrednost radova, čije je opremanje započelo, iznosi 360.000 dinara, od kojih je 1/3, 130.000, odobrio Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne zajednice, dok će se ostatak finansirati iz budžeta opštine Stara Pazova, potvrdio je za radio televiziju Stara Pazova direktor gimnazije Miroslav Opalski. Završetak kompletnih radova na opremanju ove laboratorije u kojoj će se odvijati nastava hemije, prema rečima Opalskog, očekuje se do kraja ove godine.
Sutra promenljivo oblačno i dalje sveže. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 14, maksimalna dnevna 19 stepeni. Narednih dana jutra će biti sveža. Tokom dana se očekuje dosta sunčanih intervala, povremeno i oblačnost, ali će biti suvo. Toliko u vestima. Vama hvala na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.